Kako bi se svinje zaštitile od kuge, u našoj zemlji je, za razliku od zemalja Evropske unije, i dalje obavezna vakcinacija svinja, pa su odgajivači dužni da nadležnoj veterinarskoj stanici prijave broj svinja i zakažu vakcinisanje. Ja imam sada 50 komada svinja koja trenutno sam pripremio da teram preko Dunava, pošto ja to godinama radim. Imam 10 krmača koje su ovde suprasne, koje isto idu preko. Međutim, vakcina šta znači? Vakcina znači zaštićene su svinje od kuge. Znači, to je godinama posle rata dokazano da svinje mora se zaštite. Vakcinisanje svinja je besplatno. Plaća se samo njihovo obeležavanje nakon vakcinacije, koje košta 50 dinara po komadu, a ono je neophodno radi dalje prodaje svinja. Da bi dobio pasoš, da bi sutra ja prodao 50 komada svinja klanici koja je registrovana otkup svinja, znači ja sa tom ušnom markicom automatski vrši se evidencija da su svinje zdrave i da su ispravne, da su infovane, i na osnovu tog ja zatvaram priču, razduživam se sa tim svinjama. Međutim, ono što stvara problem stočarima je što svinje koje su vakcinisane, kao i svinsko meso, ne mogu da se izvoze u Evropsku uniju, pa je moguće da će i u našoj zemlji doći do prekida vakcinacije svinja. Smo upravo dobili dopis iz Uprave za veterinu da izvršimo popis i vakcinaciju svih nevakcinisanih svinja na teritoriji opštine Stara Pazova, naravno na teritoriji čitave Srbije, da se do kraja aprila izvrši vakcinacija i popis svih nevakcinisanih svinja. To može samo da se pretpostavi da je u najavi već prekid vakcinacije svinja, o kome govorimo već duže vreme unazad, a prekid vakcinacije svinja iz jedinog razloga, a to je izvoz svinja i svinjskog mesa na tržište Evropske unije. Iako se sporadično pojavljivala u Srbiji, na teritoriji Staropazovačke opštine od 1999. godine nije registrovana svinjska kuga.